Poštovani gledaoci, dobar dan, ja sam Bojan Živković, vi pratite informativnu emisiju na kanalu televizije Jasenica. Vesti počinjemo informacijom da je vlada Srbije usvojila akcioni plan kojim će se pokretanjem stečaja okončati postupak privatizacije 188 preduzeća u kojima nema proizvodnje niti za njih ima zainteresovanih investitora ili je u njima poslovanje neodrživo. Socijalni programi treba da budu sprovedeni u narednih 60 dana, a otpremnine su 200 evra po godini staža kod poslednjeg poslodavca, odnosno maksimalno 8.000 evra. Primjena plana počela je ove sedmice, a interesantno je da se među 188 preduzeća nalazi i pet firmi Smederevske Palanke. Reč je o celinama nekadašnjeg giganta mašinske industrije Goše. Na spisku za stečaj su Goša elektrooprema bez ijednog zaposlenog, Goša Dibut sa 14 zaposlenih, Goša fabrika drumskih vozila sa 6 zaposlenih, Goša holding korporacija sa 10 zaposlenih i Goša fabrika za proizvodnju mašine i alata FAM sa 7 zaposlenih. Na osnovu odluke usvojene na sednici Skupštine opštine Smederevska Palanka počela je realizacija strategije razvoja etno i seoskog turizma. Održan je prvi sastanak radne grupe u maloj sali Skupštine opštine na kome su definisani ciljevi i način rada u tom segmentu, analizirano postojeće stanje, koncept razvoja i usvojen plan izrade i strategije razvoja etno i seoskog turizma na teritoriji Palanačke opštine. Snežno nevreme zahvatilo je juče Sloveniju i Hrvatsku, a za vikend se i u Srbiji očekuju zahlađenje, kiša, susnežica u sneg i sneg uz pojačan vetar i veću količinu padavina. Sneg se očekuje i u nižim predelima od nedelje, zato se savjetuje oprez vozačima ukoliko planirate putovanja, posebno ka višim predelima. Zimske službe u Palanci su spremne za delovanje ukoliko bude bilo potrebe, saznali smo od nadležnih. Također, na nekim rekama se prognozira povećanje vodostaja, a na Jesenici i Kubršnici se očekuje manji porast bez prevazilaženja upozoravajućih nivoa, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod Srbije. Idemo na informacije iz sporta. Ovog vikenda nastavlja se košarkaška sezona u drugoj ligi Srbije. Košarkaši Mladosti gostuju u Velikoj Plani, gde će se u komšijskom derbiju sastati sa domaćim drugoligašem. Ova utakmica na programu je u subotu u 19:00 u hali Turističko-sportskog centra u Velikoj Plani. Također i juniori Mladosti ovog vikenda nastavljaju sezonu u juniorskoj ligi Srbije Grupa B. Gostuju u Kruševcu, gde će se sastati sa ekipom Napretka u nedelju od 17:30. Nakon zimske pauze start to je prolećni deo prvenstva druge lige Grupa Zapad u malom fudbalu. Ekipa Palanačkog Partenona u nedelju gostuje u Valjevu gde će se sastati sa klubom malog fudbala RB. Prognoza vremena, vetrovito uz susnežicu, kišu i sneg za dane vikenda. Budite oprezni ukoliko krećete na put ka višim predelima i planinama. Obavezna je zimska oprema. Hvala vam na pažnji, poštovani gledaoci. Bile su ove vesti televizije Senica. Ostanite uz naš program.